Borac je porazom završio takmičenje u Superligi Srbije i to porazom koji nikako nije zaslužio. Igrali su izabranici Raška Bojića sjajnu košarku u subotu. Gotovo čitav meč vodili, ali na kraju pognuti glava napustili parket hale kraj Morave. Gosti su na startu utakmice stekli 5 poena viška, 10-5, ali onda Borac zaigrao mnogo bolje. Na krilima Marka Marinovića, koji je vezao dve trojke, Čačani stižu do plus 7, 19-12 na 2 minuta pre kraja prvog perioda. Problem su bile tri lične greške startnog centra Milana Milovanovića. Prvu četvrtinu Borac je rešio u svoju korist 23-19. U drugoj Borac održava prednost, a FMP sve vreme preti. Na 4 minuta pre odlaska na veliki odmor, posle trojke Nemanje Todorovića, Čačani imaju maksimalnih plus 9, 36-27. Ipak u finišu ovog perioda tim iz Železnika stiže do minus 4, pa se na poluvreme odlazi pri rezultatu 39-35 za Borac. Totalno su nas poremetili što se napada tiče našeg, sa tom nekom njihovom zonom, nemam pojma ni ja, ali nismo mi bili na nekom našem nivou do kog smo došli u tu poziciju da već par kola pri kraju Superlige obezbedimo ABA ligu. Pa šta reći posle ovako teške i emotivno teške utakmice, ovo nam se već drugi put dešava da ono što radimo 39 minuta prospimo sve u poslednjem minutu. Nekako sebe najviše smatram odgovornim za ovo što se desilo večeras, jer na 2-3 poena razlike za nas je promašeno zakucavanje, mislim to je nedopustivo tako nešto da se desi, ali bože moj. U nastavku utakmice žestoka borba na parketu uz veliki broj ličnih grešaka. Borac sve vreme u vođstvu, ali počinju problemi sa linije slobodnih bacanja. Veliki broj ličnih grešaka gostiju, Borac ne pretvara u opipljiviju prednost. Posle 30 minuta košarke na semaforu stoji 58-55 za Čačane. Četvrta četvrtina za infarkt. Na ulasku u poslednji minut Marko Radovanović pogađa šut van linije 6-75 za izjednačenje 69-69. Borac ne koristi napad, a Bursać novom trojkom FMP dovodi prednost 72-69, 15 sekundi do kraja. Uzvraća Nemanja Todorović sa linije penala, 72-71 za goste. Na drugoj strani, sa istog mesta neprecizan je Radovanović i Borac kreće u napad za pobedu. Napad koji na 2 sekunde pre kraja prekida sudija Jasmina Juras, dosudivši korake Iliji Đokoviću. Ne želimo da komentarišemo, već ostavljamo vama da prosudite ispravno ili ne. Konačnih Borac FMP 71-73 postavio je Dragan Apić sa linije penala. Borac je ekipa koja je napravila jednu fantastičnu seriju u prvoj ligi, ako se ne varam, od 15 pobjeda za redom, koja je zaista za svaki respekt. I neke te serije su došle sa jednim dobrim samopouzdanjem, dobrom igrom, dobrim karakterom, dobrim pojedincima i napravili su zaista veliku pometnju svim ekipama, što u Čačku, što i na strani, ne birajući da li ABA ligaš ili ekipe koje dolaze iz KLS. Ja im zaista na tome čestitam. FMP je do pobede predvodio Anthony Bolden sa 18 poena, dok je Apić ubacio 12. Kod Borca najefikasniji Milan Milovanović sa 13 poena. Po jedan manje su dodali Nemanja Todorović i Marko Marinović, a dvocifren je bio i Ilija Đoković sa 10 poena. Ponovilo se ono i sa Megom i sa Partizanom, evo sad i sa FMP-om. Na isti način smo prokockali neku prednost koju smo imali i olako neke situacije onako ispustili. Imali smo dobijenu utakmicu, koštali su nas i neki promašene slobodna bacanja, neki ziceri. Na kraju ta jedna lopta opet, jesu koraci, nisu koraci, znači na kraju ispalo da je to nešto odlučilo. Sastav iz Železnika je Superligu završio na trećem mestu i u polufinalu play-offa će igrati protiv Partizan Nisa. Borac je šesti i sada nam prestoji mjesec dana čekanja i nade šta će odlučiti čelnici regionalnog takmičenja. Druga ABA liga je realnost, pitanje je samo da li od jeseni ili od naredne sezone. Ljubitelji košarke se nadaju prvom rešenju, pa da od oktobra u Čačku gledamo timove iz regiona.